Nakon više mjesečnih problema sa desnom nogom, sa petom, preciznije sa trnom i bolovima koji su time uzrokovani i relativno bezuspješnih masaža, ultrazvukova i sličnih pokušaja, doznao sam od poznanika za broj, odnosno adresu gospodina Omerovića. Odlučio sam pokušati i praktički nakon prve seanse bol je, koja se iskazivala na nekoliko pozicija, potpuno nestala, pa sam začudo čak uspio i udarati petom o pod, i to pod različitim kutevima, tako da mogu reći da mi je apsolutno pomoglo ovo. Osim te boli u peti desne noge, imao sam otečeno stražni dio koljena, odnosno takozvana cista se učinila, vjerojatno od nekih anomalija, odnosno istrošenosti hrskavice, kako mi je rečeno. Nisam se još odlučio na neku drastičnu, ajmo reći, operaciju ili slično, bojeći se najviše rehabilitacije koja je duga i bolna. Pokušao sam u isti čas zatražiti pomoć od gospodina Omerovića, koji mi je začudo vrlo brzo skinuo tu cistu, odnosno uspio je razbiti, odnosno rastjerati, bila veličine manjih jajeta. U ovom trenutku mi se koljeno čini vrlo stabilno i potpuno sam zadovoljan za sada.